Najbolji dečaci iz cele Srbije koji su stigli na završni turnir Coca-Cola Kupa sa željom da trijumfuju i obezbede plasman na međunarodno finale sportskih igara mladih u Splitu, ove godine su naši šidski dečaci, fudbaleri fudbalskog kluba Radnički 2006. godište. Njih je danas primio predsjednik opštine Šid Zoran Semenović i poželeo im uspeh u daljem takmičenju. U prijateljskom ćaskanju sa dečacima koji će u Splitu predstavljati ne samo naš grad nego i celu Srbiju, predsjednik im je uputio i nekoliko očinskih saveta da je važno da budu dobri ljudi pre svega, da se sportski druže i dostojno nas predstave ne zaboravljajući ko su i odakle dolaze. Sa zlatnim dečacima bio je njihov trener koga smo pitali kako on vidi ovu generaciju šidskih fudbalera. Ovo je jedna generacija koja se rađa jednom u 10-20 godina. Izuzetno talentovana generacija. Generacija 2006. koja je osvojila mnoge turnire širom Srbije. Sada smo osvojili Coca-Cola Cup, idemo u Split 6 dana. Na završnicu Coca-Cola Cupa regionalno takmičenje gdje će učestvovati prvaci Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, verovatno Makedonije, Crne Gore. Kako su vaše očekivanja? Vidite, mi gde god idemo, mi idemo na promes. To je jedna generacija, nama sad dečaci već odlaze. Vorojević je danas prešao u Vojvodinu, Krtinić mali prešao i Radničke i Mitrovice, prije toga Vutraković je prešao u Vojvodinu iz njihove generacije. Bebek 2005. igra u Partizanu, tako da iz te dve generacije da su sa nama, mi bi bili za prvaka Vojvodine. Ovi mladi fudbaleri su protekle nedelje u Šapcu u finalu koje je bilo izuzetno uzbudljivo i dramatično savladali ekipu Požarevca posle duge serije penala 10-9, nakon što je prethodno meč završen bez pobednika 1-1. Gol za Šiđane postigao je Nebojša Jovanović koji je upisao srednju železničku školu i u septembru odlazi u Beograd. Kako su tvoje očekivanja u Splitu? Očekivanja u Splitu normalno da osvojimo turnir, kao to nam je cilj koji smo zacrtali odmah u ekipi. Zahvaljujući golu koji si ti postigao, omogućio si svojoj ekipi penale u završetku i zlatnu medalju. Jeste, tako je, ali to nije moj uspjeh, nego uopšte timski uspjeh. U ime lokalne samouprave poklone su zajedno zlatnim momcima uručili predsjednik opštine Šid Zoran Semenović i Branko Novaković, generalni sekretar Sportskog saveza opštine Šid. Ja bih samo hteo u ime opštine Šid, Sportskog saveza opštine Šid, da se zahvalim ovim mladim momcima na sjajnom rezultatu ostvarenom u Šapcu na Coca-Cola Kupu. Za nas je velika stvar što su oni u malom fudbalu izborili titulu prvaka države. Želio bih da im poželim puno sreće i uspjeha u Splitu na tom putu koji kreću 16. augusta, to je međunarodno takmičenje Coca-Cola Kupa, u stvari finale. U ime mlade ekipe kapitan je predsjedniku Semenoviću uručio sportski dres kao njihovom 10. igraču.